Grad će sufinansirati nabavku i ugradnju individualnih mernih instrumenata. Kriterijumi po kojima će biti sufinansiranje bit će određeni u tom javnom pozivu, a što se tiče same cene individualnih merača, mi smo i do sada više puta pričali, ja ponovo želim da napomenem, znači postoje dve vrste individualnih mernih instrumenata koji se ugrađuju na unutrašnjim instalacijama korisnika. To su takozvani delitelji toplote koji se postavljaju na samim radijatorima u stanu. Jedan takav delitelj sa termostatskim ventilom i sa ugradnjom po jednom radijatoru košta od 50 do 55 eura. Ponovo kažem, u Pirotu ne postoji licencirana firma koja se bavi ugradnjom ovih delitelja, tako da će svi korisnici moći o firmama podatke da dobiju kod nas u toplani. Mi ćemo dati predlog, a stanari, odnosno skupština stanara, će sama izabrati firmu koja će ugraditi delitelje toplote. Takođe, postoje i takozvani kalorimetri koji se ugrađuju kao individualni merni instrumenti. Oni se ugrađuju ispred stana, za svaki stan pojedinačno, i takav jedan kalorimetar košta od 150 evra pa najviše, u zavisnosti od tipa kalorimetra, kvaliteta kalorimetra, ali opet kažem da će korisnici i o tome sve neophodne informacije dobiti u toplani.